Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Kragujevački dnevnik na programu nacionalne televizije MELAS. Za početak pregled najvažnijih vesti dana. Poljoprivrednici sa teritorije grada Kragujevca mogu da se prijave za preuzimanje mineralnog đubriva MAPI iz gradskih robnih rezervi. Udruženje osoba za pomoć osobama sa autizmom Kragujevac obeležilo Evropski dan autizma. Manifestacija Susreću se sela Šumadije svoju osmu sezonu počinje 4. novembra u selu Donja Sabanta. Poljoprivrednici sa teritorije grada Kragujevca mogu da se prijave za preuzimanje mineralnog đubriva MAP iz gradskih robnih rezervi. Najmanja površina namenjena za setvu za koju se đubrivo može preuzeti je 1 hektar, a maksimalna količina koja se može preuzeti je od 100 do 150 kg po hektar. Proces prijavljivanja nosilaca poljoprivrednih gazdinstava koji su zainteresovani za preuzimanje đubriva iz gradskih robnih rezervi je počeo. Poljoprivrednicima je na raspolaganju visoko kvalitetno đubrivo MAP, a oni koji se odluče za korišćenje gradskih robnih rezervi, prijavu bi trebalo da podnesu što pre, jer će se raspodela đubriva vršiti prema redosledu prijavljivanja. Grad Kragujevac je za 2017-18. Godinu obezbedio visoko kvalitetno mineralno đubrivo MAP koji u sebi ima velike količine azota i fosfora i kalijuma. To je jedno od najkvalitetnijih đubriva kojima danas mi raspolažemo. Svi poljoprivredni proizvođači sa teritorije grada Kragujevca kojima se proizvodnja nalazi na teritoriji grada kao i mesto stanovanja, prebivalište tako reći, mogu da se jave u odeljenje za poljoprivredu na 4. spratu kancelarija 406 da uzmu prijavni obrazac i da na taj način podnesu svoj zahtev za dobijanje mineralnog đubriva. Potrebno je reći još da uz taj obrazac potrebno da dostave kopiju lične karte, da dostave dokaz o registraciji poljoprivrednog gazdinstva, strukturu biljne proizvodnje i da na taj način, znači na okruglom šalteru, predaju kompletnu dokumentaciju. Bitno je da poljoprivrednici nemaju dugovanja prema Direkciji za robne rezerve i budžetu grada Kragujevca, što znači da u ranijem periodu su razdužili svoje obaveze, a što se tiče budžeta grada, znači da kreditno nemaju obaveze za kredite koje je grad davao svojevremeno. Preuzimanjem mineralnog đubriva poljoprivrednici se obavezuju da za kilogram đubriva vrate 3 kg merkantilne pšenice i to najkasnije do 31. avgusta 2018. godine. Rok za podnošenje prijave je 15. novembar 2017. godine. Javno-komunalno preduzeće Parking Servis Kragujevac je od 1. septembra 2017. godine snizio cenu. Posebne dnevne karte sa 1090 na 990 dinara, pri čemu je ova karta dobila naziv opšta dnevna karta. Novina je da je korisnicima opštih parkirališta omogućeno da u roku od 8 dana od dana izdavanja ove karte iskoriste popust od 50% i plate svega 495 dinara. Povodom obeležavanja Evropskog dana osoba sa autizmom, Udruženje za pomoć osobama sa autizmom organizovalo je prodajnu izložbu u pešačkoj zoni u Kragujevcu. Svi predmeti koji su se našli na ovoj izložbi delo su članova tog udruženja. Autizam je veoma složen razvojni poremećaj koji se javlja tokom prve tri godine života i to češće kod dečaka nego kod devojčica. Na osnovu činjeničnih podataka dobijenih naučnim istraživanjem danas znamo da autizam nije retka pojava, a ukoliko se u obzir uzima ceo spektar autističnih poremećaja obuhvata 0,6% ukupne populacije, pa u Evropi postoji oko 5 miliona osoba sa autizmom. Osobe sa autizmom često se sreću sa predrasudama okoline, uglavnom su nevidljive i diskriminisane, pa su akcije koje organizuje Kragujevačko udruženje za pomoć osobama sa autizmom način da se senzibiliše javnost kako bi prihvatila različitosti. Udruženje se uglavnom bazira na pružanje što više socijalnih usluga da pruži svojim korisnicima kako osobama sa autizmom, tako i njihovim porodicama kao indirektnim korisnicima. Tako da pružamo podršku putem jednog projekta, zove se Asistent u porodici, podržava nas grad Kragujevac u tome i Nacionalna služba za zapošljavanje putem javnih radova, iako smo zadovoljni kako nam funkcioniše taj projekat i imamo predstavljanje
predah uslugu. To podrazumeva 24-časovno zbrinjavanje dece tokom vikenda, gde roditelji mogu da završe neke svoje poslove koje ne mogu preko nedelje. To nam finansira Ministarstvo rada i jako smo zadovoljni tim socijalnim uslugama koje pružamo. Pored toga imamo raznorazne aktivnosti, znači organizujemo okrugle stolove, debate, organizujemo izlete koji su izuzetno značajni za osobe sa autizmom i njihove porodice, zato što ti izleti pružaju splet kulturnih, inkluzivnih i rekreativnih sadržaja i deci je to jako prija, kako deci tako i roditeljima, jer prosto se roditelji ne usuđuju da krenu negde sami sa njima i mogu da se pohvalim da ove godine organizujemo čak i dva izleta, odnosno dve ekskurzije u inostranstvo. Prva je bila u Mađarskoj, a druga u Rumuniji. Grad Kragujevac u okvirima svojih mogućnosti pomaže rad ovog udruženja, pre svega finansirajući njihove aktivnosti, ali i kroz pomoć u organizaciji izleta i programa. Pored toga što obezbeđujemo novčana sredstva za funkcionisanje udruženja u toku cele kalendarske godine, po prvi put smo ove godine uključili udruženje u manifestaciju Dečija nedelja i vodimo decu zajedno sa članovima planinarskog društva Žeželju nedelju na Gledičke planine. Organizujemo jedan lep izlet i za decu i za njihove roditelje, da to bude makar jedan dan u godini kada oni mogu da uživaju i da se opuste bez obzira na sve probleme koje imaju i koje nose svakodnevno. Povodom obeležavanja Evropskog dana osoba sa autizmom, udruženje je organizovalo prodajnu izložbu radova svojih članova, a sav prikupljen novac je namenjen finansiranju njihovih aktivnosti. Vakcinisanje protiv sezonskog gripa počelo je u Domu zdravlja Kragujevac na svim punktovima. U tu svrhu nabavljeno je 5700 doza trovalentnih vakcina. Vakcina je inaktivisana Split vakcina proizvođača Sanofi Pastera, a osim tipa AH1N1 virusa gripa sadrži tipove AH3N2 i B virusa gripa. Sezonska trovalentna vakcina se preporučuje osobama sa hroničnim poremećajima plućnog i kardiovaskularnog sistema, kao i metaboličkim poremećajima, uključujući pre svega šećernu bolest, poremećajima rada bubrega, zatim osobama sa oslabljenim imunitetom, kao i osobama koje su smeštene i zaposlene u gerontološkim centrima i ustanovama socijalne zaštite. Preporučena je primjena vakcina i kod osoba starijih od 65 godina. Učenje i sticanje novih znanja za marljive učenike najverovatnije nije teško, ali đačke torbe teške su svima. Na putu od kuće do škole učenici na leđima nose rančeve koji su teški više od 5 kg. To u velikoj meri utiče na pojavu skleroze kod đaka, smatraju stručnjaci i naglašavaju da ovaj problem treba hitno rešavati. Ovo je đačka torba učenika drugog razreda osnovne škole. U danima kada ima 3 časa, ona je teška oko 5 kg. Za nastavu u dužini od 4 školska časa, ona je za kilogram teža. Da je 5. razred osnovne škole teži od svih prethodnih, ne samo po pitanju učenja, već i težine ranca, govori podatak da je ranac učenika 5. razreda težak u proseku oko 7 kg. Ipak, težina školske torbe najviše smeta najmlađim đacima. Ja sam 4. razred i da, ranac je mnogo težak, nosimo puno knjiga, pa me zato tata čeka svakog dana iz škole. Kaži mi koji si razred, da li ti je težak ranac? Nije mi težak ranac, drugi sam razred. A da li možeš da trčeš dok imaš ranac na leđima? Ne. Meni je mnogo težak ranac i jedino 4 sveske iz srpskog nosimo i plus svesku veliku i plus ostale predmete, znači mnogo mi je težak ranac. Svakodnevno opterećenje leđa težinom koja je nesrazmerna njihovoj muskulaturi i jačini kičmenog stuba ima veoma štetan uticaj na fizički razvoj dece, ocenjuju stručnjaci. Težak ranac utiče na jednu muskulaturu koja nije apsolutno primerena i nije razvijena za toliku težinu koju dete nosi. Znači, vi vidite dete koje ima povijena ramena i koje prosto u tom položaju i kada skine ranac, ono tako ostane i u školskoj klupi. Ja se sećam kad smo mi bili đaci da su nas učiteljice i nastavnici terali da se ispravimo i tu zaista postoji jedan opravdan razlog, jer vi kada se ispravite, vi zategnete mišiće stomaka i
onda prosto i u tom trenutku vi održavate svoju muskulaturu u određenom tonusu. Kako utiče ranac? Pa utiče tako da prosto i ukoliko je ranac na oba ramena, problem je što ta kičma ne može da trpi to opterećenje i naravno samim tim će doći do deformiteta, a pogotovo za torbe koje se nose na jednom ili drugom ramenu ili ranac, mislim, to vodi sutra u skoliozu. Oni koji svakodnevno rade upravo sa decom koje od skolioze pate od ranog uzrasta poručuju da ovaj problem treba hitno rešavati uz opasku da deca danas treba da budu fizički aktivnija. Mislim da ovo treba da bude jedna pokretačka inicijalna kapisla, da se svi zapitamo, da svaki roditelj svakoga jutra premeri školski ranac i da postavi pitanje zašto i čemu to vodi kada su rezultati u školi dobri za decu koja nose danas ranac od 5, 6 i više kilograma i za svu onu decu pre 10-15 godina kada su ti rančevi bili mnogo lakši. Pravilnim vežbanjem uz nadzor stručnih lica stanje kičmenog stuba kod dece se može popraviti. Jedno od mesta u gradu gde se na taj način vežba sa mladima je gimnastički klub Ritmiko, čiji polaznici beleže pozitivne rezultate rada sa najmlađima. Mi imamo decu koja imaju velike deformitete kičmenog stuba sa nekim skoliozama od 30-40%, to su deca pred miderima ili već predloženim miderima, a mogu da kažem da ohrabrim roditelje da bi trebalo te deca da vežbaju i da zaista mogu da se postignu rezultati. Znači, za godinu dana vežbanja mi smo imali decu koja su za 10 stepeni smanjili skoliozu. Za dete koje tek ulazi u pubertet, to je znak da tu može dosta da se poradi. Za decu koja su već završila sa pubertetom ili tako nekih 16-17 godina, tu već može samo da se kontroliše. Da je bolje sprečiti nego lečiti, saglasni su svi. Ipak, koliko će dugo ovaj problem stajati u zapećku, zavisi i od roditelja i od prosvetnih radnika, a ponajviše od nadležnog ministarstva u čijim je rukama mogućnost rešenja. A dok rešenje stigne na dnevni red, đaci će i dalje svakodnevno osjećati svu težinu ovog problema i to na svojim leđima, merenu u kilogramima. Osma sezona manifestacije Susreće se cela Šumadija počinje 4. novembra. Ove godine učestvuju 22 sela, a žrebanjem u Skupštini grada određeni su domaćini kvalifikacionih takmičenja kao i takmičarske grupe. Šumadijske zimske igre organizuju se od 2009. godine u organizaciji Agencije VAS sa idejom da ožive sela Šumadijskog okruga. Nakon godinu dana pauze, projekat je nastavljen ovoga puta pod nazivom Susreću se sela Šumadije. Uključene su opštine, pored opštine Kragujevac, Knić, Rekovac i Batočina ove godine. Imamo 22 prijavljena sela, što je možda i rekord, ne znam, tu je negde blizu, u vrhu je. Počinjemo u novembru, novembar i decembar. Eventualno, ukoliko vremenski uslovi dozvole, završit ćemo do kraja godine, ako ne, prelazimo malo i u januar sa ovim završnim susretima. Imali smo jednogodišnju pauzu, nije mnogo, ovo je osma sezona. Nadamo se da će biti uspešna kao i ove prethodne, možda čak i uspešnija, jer smo se potrudili, na vreme smo krenuli sa pripremama i nadam se da će sve biti kako treba. Ove godine su i pravila neznatno promenjena, što će prema rečima organizatora ovogodišnju manifestaciju učiniti zanimljivijom. Grad Kragujevac i Skupština grada je prepoznala u našim igrama nešto lepo i korisno pre svega za sve, ali to je pre svega jedan takmičarski, ali i edukativan koncept koji najblaže rečeno svima prija. U Skupštini grada je organizovano žrebanje kojim je određeno da će domaćin prvog kvalifikacionog takmičenja, koje će se održati 4. novembra od 17 sati, biti selo Donja Sabanta. Gradska agencija za saobraćaj obaveštava svoje korisnike da je došlo do promene prevoznika na pojedinim linijama i to na linijama 6 autobuska stanica Grošnica i 20 Dragobraća Vinogradi. Na ovim linijama od sada će putnike prevoziti autobuske kompanije Požarevačke Arijeve umesto Vulović Transporta, koji će od sada saobraćati na linijama 9 Kozujevo-Cvetojevac i 10 Erdeč-Maršić.
iz agencije obaveštavaju građane da je došlo do privremene izmene u trasama na linijama gradskog prevoza 10, 7 i 25, a koje će važiti sve do 18. oktobra. Prema podacima Hidrometeorološkog zavoda Srbije, sutra nas očekuje svežije vreme sa temperaturom do 23 stepena. Pre podne umereno do potpuno oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom. Duvaće slabi i umeren vetar. Na istoku Srbije povremeno jak. Uveče u slabljenju i skretenju na južni. Najniža temperatura od 4 do 13, a najviša dnevna od 19 do 23 stepena. Poštovani gledalci, pratili ste Kragujevački dnevnik na programu Nacionalne televizije MLS. Hvala na pažnji i ja vam želim prijatno večer.